Lider SDS-a Mirko Šarović naglasio je da na sjednici parlamentarne skupštine traže da se na dnevni red stavi pitanja koja nisu bila dio prethodnih rasprava, kao i da neće dopustiti da zbog nedolaska poslanika iz Srpske u predstavničkom domu bez diskusije prođu određene teme. Kao što su brojni finansijski aranžmani i podrška posebno lokalnim zajednicama, neki grantovi, neki krediti japanski, Evropske unije, Evropske banke za obnovu razvoju, koji bi po nama, ukoliko ne damo svoj glas i ne bude pet poslanika iz Republike Srpske, onda bi neke od nivoa vlasti sa lokala i sa republičkog nivoa ostale bez te podrške. Naglasio je da u kriznoj situaciji koja traje mjesecima, aktuelna vlast u Srpskoj nema odgovor ni na jedno od važnih pitanja, dok osnovne životne namirnice sve više poskupljuju. Prije možda dvije sedmice ja sam izjavio da je život skuplji 30%. Ja vas uvjeravam da će pokazatelji u mjesecu sada koji je već tu na pragu, aprilu, pokazati da je osnovna životna korpa za prosječnog stanovnika Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske, prije svega skuplja 50%. A vlast želi to da nadoknadi sa svojim paketom povećanja plata za određene kategorije. Ja koliko sam shvatio, za sada nemaju konkretno rješenje, izuzev što kažu da će to da bude u julu mjesecu, da to bude 10%. Podsjetio je da SDS ima dobru saradnju sa PDP-om, kao i da su u korektnim odnosima sa drugim političkim subjektima, naglasivši da je ova partija uvijek za dogovore. Stav predsjedništva SDS-a povodom izbora u Srbiji 3. aprila jeste da se daje podrška aktualnom predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću kao predsjedničkom kandidatu.